Predloženi budžet u odnosu na ovogodišnji manji je za 2,3%. U strukturi prihodovne strane budžeta najviše dominiraju poreski prihodi, nešto više od polovine. Slede neporeski prihodi, skoro trećina. 14% budžeta činiće transferi iz Republike i Pokrajine, a procentualno najmanje delove čine preneta sredstva iz prethodne godine, donacije i primanja od prodaje imovine. Najveći deo planiranog budžeta potrošit će se na opšte javne usluge, 28%, na stambeni razvoj i razvoj zajednice odlazi 23%. Obrazovanje 19%, rekreaciju, kulturu i vere 14%, ekonomske poslove 8%, socijalnu zaštitu i zaštitu životne sredine po 3%, a javni red i mir kao i zdravstvo po 1% budžeta. Tekući prihodi budžeta u 2011. godini u odnosu na procenjene tekuće prihode u 2010. planirani su sa nominalnim rastom od 8%. Najznačajnije povećanje prihoda jeste od poreza na imovinu i to sa 30%. Prvi sa kritikama predloženog budžeta i baziranja prihoda na poreskoj politici krenuli su predstavnici Srpske napredne stranke. Po njihovoj oceni predloženi budžet je zapravo manji za 16 do 18%, te je po njihovoj oceni prošla godina neuspešna, a samim tim i vlast. Ovaj grad potražuje na dan 30.10. negde oko 480 miliona dinara neplaćenih poreza. Ako porezi nisu naplaćeni, to govori o neuspešnosti onih koji to treba da urade i o aljkavosti onih koji odgovaraju na neuspešnost onih koji te prihode treba da obezbede. Za gradonačelnika ovaj budžet predstavlja realnost. Pomenuti poreski dug za njega predstavlja ohrabrujuću cifru zato što je neuporedivo manji nego u prethodnim godinama. Ja moram da kažem da citiram današnje subotičke novine koje kažu da je lokalna poreska uprava najbolja greenfield investicija ovog grada. Jer se u nekoliko poslednjih budžetskih godina stalno ulazimo sa nenaplaćenim potraživanjima, na kraju smo ušli sa 1.140.000.000 nenaplaćenih potraživanja. U zbiru, skratit ću priču, naplaćeno je negde oko 725.000.000. Više nego inače, za govornicom su se pojavljivali predstavnici vladajuće većine, pretežno iz DS-a, koji su upućivali reči hvale za strukturu budžeta i namenu raspoloživog novca, uz ocenu da predlogom budžeta svi isto mogu biti nezadovoljni. Ja bih stvarno pozvao kolege iz Saveza vojvođanskih Mađara i Srpske napredne stranke, a sledstveno pogotovo kolege iz Saveza vojvođanskih Mađara, pošto smo u pokrajini ispoštovali potpuno isti princip, nominalno je potpuno isti budžet u pokrajini i svi smo zajedno glasali za njega, svesni dubine i problema koji imamo i na nivou pokrajine, nivou grada, ja vas pozivam da zajedno izglasamo ovaj budžet. Nakon početka rasprave o budžetu, skoro 2 sata, odbornici Saveza vojvođanskih Mađara se nisu pojavljivali za govornicom, da bi prvi izašao predsednik ove stranke koji je izneo svoje mišljenje o predlogu budžeta. Projekcija budžeta za 2011. godinu, projekcija koja za Suboticu znači dalje tonjenje, tavorenje, i moram ponovo da kažem, balkanizaciju ovog grada. Mi smo danas doživeli da se upoređujemo sa Novim Pazarom, pa bi trebali da budemo zadovoljni kako je naš budžet 2,5 puta će biti veći nego budžet Novog Pazara. Budžet je na kraju podržalo 40 odbornika, protiv je bilo njih 18 uz jednog uzdržanog. Nakon glasanja o budžetu za 20 minuta usvojeno je i preostalih 6 tačaka dnevnog reda, čime je Skupština grada Subotice za ovu godinu završila rad.